U narednih 5 godina Crna Gora biće veliko gradilište. U januaru vlada planira da raspiše 6 tendera za idejna rješenja za preostale dionice autoputa Bar Boljare, Jadransko-Jonski put te ceste Bijelopolje-Pljevlja-Sarajevo. Preduslov razvoja putne infrastrukture i regionalnog povezivanja je ipak početak gradnje druge dionice autoputa od Mateševa do Andrijevice. Ići ćemo na brzi tender, paf, paf, i 24. u septembru želim da vidim Ašov u zemlji. I mi ćemo 25. godine krenuti u tendere za sve te projekte. Odjedno, nema čekanja. Pitali su me, pa kako ćete to definansirati? Ja sam im rekao, mi možemo, država Crna Gora može da finansira kapitalni budžet do 900 miliona eura. Ipak, sve to razvoj države, ali i turizam kao strateška grana ne mogu da čekaju, pa će vlada do kraja sedmice odlučiti da li će aerodrome dati pod koncesiju. I tu nije kraj. Što se tiče našeg državnog avioprevoznika, Air Montenegra, radimo upravo na jednom strateškom opredeljenju i to će biti poznato do kraja marta 2024. godine u kom pravcu će ići ta kompanija. Sve ovo premijer je najavio na tradicionalnom sastanku sa privrednicima u Privrednoj komori, a oni su premijeru i ministrima iznijeli probleme sa kojima se suočavaju. Potrebno je omogućiti poslodavcima da u najkraćem roku uz jednostavne procedure obezbijede odgovarajuću radnu snagu za svoje potrebe. Apsolutno se slažemo sa vama i radit ćemo na jednom zakonskom rješenju. Pomenuli ste Srbiju, ima još nekih drugih primjera. Poslodavci se suočavaju i sa zloupotrebom bolovanja od strane zaposlenih. Međutim, zaposleni ne može sam zloupotrebiti bolovanje ukoliko za to ne dobije odobrenje, to je dokument od ljekara. Stavit ćemo još jednu komisiju iznad komisije, tako da ćemo, da kogod bude u komisiji htio da neopravdano bolovanje, će 2 puta razmisliti da li će to da radi. Istaći ću kao posebno destimulativno to da su u posljednje vrijeme privreda, to jest privrednici, stigmatizovani. Želim vjerovati da je to posljedica nedovoljno razumijevanja pozicija određenih aktera u društvu. Kao da se gubi iz vida, da su poslodavci oni koji stvaraju vrijednost. Mi ćemo privrednike isključivo gledati kroz one koje plaćaju porez i ne plaćaju porez. I neće postojati apsolutno ni jedan drugi aršin kojim će se ova vlada voditi. Na to možete da računate. Za razliku od privrednika, mediji ni danas nisu mogli da računaju na izjavu premijera o drugim bitnim temama, jer je i ovog puta izbjegao novinarska pitanja.